Poštovani ljubitelji sporta, sportski pozdrav na početku posljednjeg izdanja emisije Sportski ponedeljak u 2014. godini. Donosimo rezultate susreta koji su sinoć odigrani na 27. novogodišnjem turniru u malom fudbalu Kozarska Dubica 2015. Odigrano je 5 utakmica, a rezultati su sljedeći: Pjetlići, Vatreni mlin, Rukometni klub Kozara Mljekoprodukt Kozarska Dubica, Mašinska radionica Šuvak Kozarska Dubica 6:1, Veterani, KGH Projektovanje Gradiška, Šumarija Kozarska Dubica 3:5, Komunalac Fijaker Stari Kozarska Dubica, Kompastor Kozarska Dubica 2:2. Seniori, Roki Komerc Kozarska Dubica, Savija Transport Braća Stjepanović Novi Grad 0:3 i Noćni klub ABC Kozarska Dubica, Savija Transport Braća Stjepanović Novi Grad 4:9. Večera se sastaju Pioniri Mrvice Prijedor AD Produkt Kozarska Dubica i Mrvice Prijedor Roki Komerc Kozarska Dubica. Kadeti Kafe Bar M.Q Kozarska Dubica, Šumarija Kozarska Dubica, te seniori Brzi Rumeni Novska, Kontakt Šped Gradiška, Noćni klub ABC Kozarska Dubica, Rudprom 96 Prijedor, Brzi Rumeni Novska, Ko hoda ne trči Kozarska Dubica. Grupna faza turnira se završava sutra, a igraju Pioniri u 16:30 Lavirint Kozarska Dubica, Beras DOO Knežica. Veterani u 17 časova, Restoran Raskršće Prijedor, FSA Fujimed DOO Prijedor, seniori u 17:45, Noćni bar Venecija Kozarska Dubica, Mace Kozarska Dubica, u 18:30, Roki Komerc Kozarska Dubica, Noćni klub ABC Kozarska Dubica, u 19:15, Noćni bar Venecija Kozarska Dubica, Pekara Obelix Kotor Varoš. Posljednji susret večeri u 20 časova igraju Krčma Fijaker Stari broj 1 Kozarska Dubica i Stare Kvrge Novska. Drugi segment emisije posvećujemo karateu. Ekipa radiotelevizije Kozarska Dubica proteklog petka je posjetila klub borilačkih sportova Obilić, a razlog posjete su nedavno ostvareni vrhunski rezultati na prvenstvu Balkana u bugarskom gradu Sofiji. Naime, Stefan Ilić je osvojio titulu prvaka Balkana u konkurenciji juniori borbe do 61 kg, dok je Danilo Lazić osvojio bronzu u kategoriji juniori borbe do 55 kg. Osvojene medalje su samo potvrda dugogodišnjeg, ozbiljnog i predanog rada, a upravo taj rad smo mogli da vidimo na tatamiju dvorane za borilačke sportove Obilić. Osvajanjem šampionske titule u Sofiji, Stefan je stavio krunu na dosadašnji dio sportske karijere, te opravdao titulu najboljeg sportiste našeg grada, koja mu je dodijeljena na 43. izboru sportiste godine Kozarska Dubica 2013. Treniram od svoje 6. godine, to je već 10 godina, aktivno sam se počeo baviti borbenim dijelom karatea od 2008. godine, to je bila moja prva medalja i to je bila bronza u Zagrebu i tada je sve počelo. Otkud uopšte zanimanje za karate? Ti si jako malo počeo, sa 6 godina počeo da treniraš karate. Pa otac me doveo, gledao sam prvo treninge starijih i jednostavno mi se svidjelo, zavolio sam to, obukao sam prvi kimono i jednostavno krenuo. Od tada niz uspjeha, polako si izborio prvo mjesto u reprezentaciji Republike Srpske, pa Bosne i Hercegovine, sada si standardan reprezentativac. Da nam nešto kažeš o samim tim iskustvima i borbi za mjesto u reprezentaciji? Pa imao sam turnire koji su vodili u reprezentaciju, to su bili izborni turniri. Jednostavno sam se pokazao na tim turnirima, osvojio sam prvo mjesto u Čitluku. To je bilo 2013. godine, tad sam u Španiji nastupao na svjetskom prvenstvu, ali ispao sam u prvom kolu. Evo ove godine nekako
kruna na kraju godine, prvenstvo Balkana, osvojeno prvo mjesto u ubjedljivim pobjedama. Da nam nešto kažeš o tom iskustvu i o samim protivnicima na tom prvenstvu. Pa, konkurencija je bila veoma velika, 27 najboljih takmičara iz 12 država u mojoj kategoriji. Prvo kolo izbacio sam jednog iskusnog takmičara iz Grčke, onda je išao takmičar iz Srbije, Hrvatske, Makedonije i onda sam pobjedio u finalu jednog iskusnog takmičara iz Bosne i Hercegovine, to je ujedino i kolega moj. Evo, šta reći, da li si ti zadovoljan sezonom? Pa, u početku sezone nije bila toliko dobra, ali to prvo mjesto na balkanskom prvenstvu, to je bilo nekako i kruna. Ti si visoko rangiran i na evropskoj listi karatista? Trenutno sam 20. mjesto na svjetskoj rang listi. Evo, želje za dalje. Kakve su želje za dalje? Evo, šta te dalje očekuje? Pa nadam se što boljim rezultatima i mnogim većim takmičenjima i medaljama. Sjajnu sezonu imao je i Danilo Lazić, koji se karateom bavi već 9 godina. Kad sam krenuo prvi razred, krenuo sam i listić za karate upis. Ja sam rekao pa da probam i svidilo mi se, kupio sam kimono i sestra isto sad ide i tako zavolio sam to i krenuo. Puno treninga, puno truda i rada i uslijedili su jako dobri rezultati. Evo, nabroj nam neke svoje najbolje rezultate do sad. Najbolji rezultati su do sad da sam bio viceprvak države, treći na državi i sad treći na Balkanu, najveći rezultat moj. Evo, kao tvoj kolega Stefan, morao si jako dobre rezultate i mnogo si se morao boriti da izboriš mjesto u reprezentaciji BiH. Kakav je osjećaj biti reprezentativac? Pa, osjećaj je neopisiv. To ti dalo i priliku da nekako putuješ širom Evrope, najbolje mjesto možda koje si posjetio, nekako najbolje iskustva? Pa najbolja mjesta koja sam posjetio bili su Mittersill u Austriji, Salzburg, Bischofshofen, Sofija i Ljubljana. Evo sad na ovom balkanskom prvenstvu osvojio si bronzanu medalju, malo je nedostajalo da dođeš i do finala. Da nam nešto kažeš o tom iskustvu? Pa u prvu borbu sam pobjedio 3:0 Rumuna i onda sam dalje nastavio. Na zastave sam dobio na odluku sudija, sam dobio Makedonca. U polufinalu sam izgubio Crnogorca, ukradene borbe bile i za treće mjesto sam pobjedio 9:0 prije vremena, 10 sekundi traje meč. Vidimo, jako su naporni treninzi, zavidna fizička sprema. Kako vam je trenirati ovdje? Pa lijepo je trenirati, ali nekad i bolno. Šta je nekako najzanimljivije? Najzanimljivije je borba i to borba, ništa više. Ima li nekad malo više grubosti kad se trenira ili stvarno vodite računa jedan od drugog? Pa vodimo računa, ali opet tenzije kad skoče, onda grubo je. Evo, kako su očekivanja za nastavak takmičenja za sljedeću, slijedi nam 2015. godina? Očekivanja su velika. Nakon ovog uspjeha i moral mi se digo i treniram više i sve. Šta vam slijedi sad posle ovoga balkanskog? Posle ovog balkanskog imamo u Grand Prix u Zagrebu drugi turnir na Balkanu po snazi i dolaze najbolji takmičari i internacionalni turnir. Očekivanja? Velika. Karatisti Obilića se takmiče po VKF propozicijama takmičenja. Početno znanje stiču kroz školu karatea koja traje 6 mjeseci, a od samog početka uče i kate i borbe. Već nakon godinu dana treniranja, ovi mladi zaljubljenici u borilačke sportove imaju priliku da osjete kako je to nastupati pred brojnom publikom, sudijama i trenerima, te osvajati medalje. Ja sam Mihajla Pejaković. Koliko, Mihajla, već dugo treniraš? Pa godinu dana. Meni je velika ljubav prema karateu. Volim se družiti i trenirati ovdje u klubu Obilić. Kakvi su treninzi, šta se radi na treninzima? Radi se tehnike, kate, borbe, imamo pojedinačno kate i borbe. Šta je tebi omiljeno? I oba dvoje radim, i kata i borba. Jesi li se takmičila? Da. Kakvi su uspjesi bili? Odlični su bili i ima i zlatnih, i srebrnih, i bronzanih medalja. Ja sam Marija Pejaković. Evo, Marija, ti i sestra blizankinja ovdje trenirate, često i sparingujete. Kako vam je trenirati ovdje? Super.
Da. Evo, koliko dugo treniraš, da nam kažeš nešto o iskustvu u karateu. Godinu treniram. I super mi je, idemo na takmičenja. Na zadnjem takmičenju bilo uključio, ja sam osvojila drugo mjesto borbama. Šta ti je omiljeno kada radite, kada trenirate? Borbe. Otkud ljubav prema borbama i uopšte otkud ljubav prema karateu? Ne znam, to sam zavolila od malena. Ko je bolji karatista, ti ili sestra? Malo sestra u katama. U borbama si ti bolje? Da. Sara Jeličić. Evo, Saro, koliko već dugo treniraš karate? Pa sad će završiti 3. godina kako sam počela. Evo, što se radi na treninzima, šta ti je omiljeno? Pa kate su mi najbolje, zašto ih najviše znam. Otkud ljubav prema karateu? Pa zato što te mogu puno naučiti, da se odbranim i tako. Jesi li nastupala na takmičenjima? Jesam. Kakvi su uspjesi? Super. Imam 7 medalja. Inače, je li teško na takmičenjima? Kakvi su protivnici? Pa nekad me pobjeda, nekad ih ja pobjedim. Ognjen Derlić. Evo, Ognjene, koliko već dugo treniraš karate i kako ti je trenirati ovdje? Po godinu dana. I kakvi su treninzi? Dobro. Što se radi sve na treninzima i zašto je tebi zanimljivo trenirati karate? Pa radimo svašta. Igramo se. Omiljeni potezi, šta voliš da radiš? Sve. Jesi li nastupao na takmičenjima? Ne. Nisi još, ali imaš želju da nastupaš. Da. Kakvi su prijatelji ovdje, kako je druženje na treninzima? Jednog dana želiš da postaneš profesionalac? Da. Srđan Savić. Ovdje volim trenirati, volim borbe i onda idemo po svijetu, takmičimo se. Gdje si sve nastupao, putovao? U Banja Luci, u Dubici, u Zagrebu. Evo, što su neki tvoji najveći uspjesi do sada u karateu? U Dubici sam osvojio 2 srebrene medalje. Zašto voliš karate? Pa to mi je nekako omiljeni sport i tu mi je blizu. Da li si prije gledao neke filmove ili nešto pa ti se svidjelo to? Pa tako. Ili imaš prijatelje pa si preko njih počeo? Pa nije, nego sam vidio ovdje kako jednom sam dolazio kako treniraju i svidilo mi se. Šta ti je najzanimljivije? Borbe. Goran Jeličić, osnivač i trener Obilića i sekretar Karate Federacije Republike Srpske, marljivo iz dana u dan radi sa mladim karatistima. Kao trener sa takmičarima je ostvario vrhunske rezultate na republičkim, državnim i internacionalnim takmičenjima, a do sada je 10-ak takmičara doveo i do majstorskog zvanja. U prošloj godini je proglašen za najboljeg trenera u opštini Kozarska Dubica. Karate u karate klubu Obilić je inače modernija verzija karatea. Ona se zasniva na karate školu koja traje prvih 6 mjeseci. Onda se sistem treninga lagano mijenja i prilagođava novim uslovima, znači sportskom karateu koji zahtjeva dinamiku, opuštenost, kreativnost, znači sve moderne tehnike koje danas se zastupaju u karateu. VKF sljedeće godine, to je 2015. nastupa na Evropskim olimpijskim igrama u Baku, što je za očekivati da će za par godina biti olimpijski sport. A olimpijski kriteriji su inače jaki što se tiče zaštitne opreme, što se tiče opuštenosti, što se tiče kreativnosti da bi bio gledan karate za publiku. Znači bodovanje, sistem suđenja, sve se prilagođava običnom građanu kao fudbal da bi mogao što bolje i lakše da prati. Evo, imate i jako dobre rezultate, već nekoliko godina. Nedavno osvojena medalja zlatna na Balkanskom prvenstvu i bronzana. Da nam nešto kažete o uspjehu tih karatista i radu ovih omladinaca i trudu da se stekne takav rezultat? Što se tiče rezultata na Balkanskom prvenstvu, sad ovo što je bilo u Sofiji, znači 2014. godine, to je vrhunac rada, ne jednogodišnjeg, nego rada koji traje najmanje 7-8 godina, znači strpljenja, rada, truda, ulaganja, biranja talenata koji su odlazili na vrhunska takmičenja da bi ostvarili dobre rezultate. Plus treninzi koji moraju da prate svjetski trend da bi uspjeli inače u tom cilju koji se traži. Balkanska medalja je vrh
jedan u karate klubu Obilić, znači inače od 2011. kako egzistira klub. Imamo mi dosta prvaka BiH, prvaka Republike Srpske, tu imamo mnogo više, pošto je to prva ljestvica u BiH kao državi, znači kao državi sa dva entiteta, znači dva entiteta čine krovni savez. Znači to je jedna prva stepenca da bi bio neko u rangu među prva tri u Bosni i Hercegovini. Da bi ostvario uspjeh da budeš među prva tri u Bosni i Hercegovini, moraš doći na prvenstvo koje dolazi minimalno 60-70 klubova, a inače savez broji oko 110-120 klubova. Onda znate u kojoj se konkurenciji radi, svi se trude da prate svjetski trend u karateu. VKF karate je karate koji sa nikakvom hvalom možemo porediti sa fudbalom i drugim olimpijskim sportama. Svake godine je očekivati da neko drugi bude šampion, da bude favorit. Onaj koji je najbolji ne može reći da je najbolji i da ne pobjedi. Znači to je baš ono svi dobro radi. Dokaz dobrog rada je činjenica da vaši takmičari visoko kotiraju na svjetskim ljestvicama karatista. Naravno, VKF, znači Svjetska karate federacija, ona ima svoj sajt i svjetsku rang listu. Na toj svjetskoj rang listi se boduju turniri koji su internacionalnog sadržaja, koji su kao bodovni turniri. Plus balkanska prvenstva, plus državni prvaci. Znači to ide u jednu centralu VKF-a i onda dolaziš u ljestvicu u VKF, znači tu ljestvici na rang listu. Recimo, Ilić je, vjerovatno sad nismo gledali zadnjih dana, ali bio je među prvih 16. Znači to je veliki uspjeh od 250 ili 300 na svjetskoj rang listi. A tako i Lazić, znači on je isto vjerovatno 24. 5. isto što je zadovoljniče. Imamo i od ranije nekih par, znači Lazić Marko, on je bio u Salzburgu na jednom turniru jakom, on je isto uzeo drugo mjesto i odmah je popao na rang listu među 40 42. mjesto, činim se da je tu nekako. Evo, kakvi su planovi za dalje, da li se vrši nekakvi upisi? Planovi kluba su, što kaže, mi smo inače ambiciozan klub, ali nažalost svjesni smo i sami gdje živimo, malo mjesto, kriza, drugi problemi, znači financije su najveći problem koji svih klubova, pogotovo karate koji je treći na rang listi finansiranja kao neolimpijski sport. Problemi su drugi, nerješenosti karatea, inače kao jednoj BiH državi koja još nije riješila svoj status, a to se najviše odražava na karate. Konkretno, svi su sportovi na neki način se ujedinili, rade, ali evo sad u zadnjih ovih par mjeseci trudimo se da i karate se objedini, da konačno dobije svoj status vezano za rezultate. Rezultati, vrednovanje rezultata je glavna karakteristika sporta. Znači, ako imamo više federacija, u nekoj federaciji koji odeš i doneseš medalju, znači na jedan lak način, odnosno na VKF i konkurišeš ne VKF-u, nego konkurišeš drugim olimpijskim sportama, onda to bude problem. Problem za izvor sportiste, problem za financije i ostale stvari. Vezano za upis mogu samo poručiti roditeljima koji su zainteresovani da djeca treniraju karate, da imaju otvorena vrata kluba, uz jednu povoljnost koju mi godinama radimo, da roditelji konačno shvate i malo vide različitosti vezane za karate kao sport. Znači, članarina se ne plaća, kogod želi da mu dijete kvalitetno radi, ozbiljno da radi i uključi se sportski karate, nek slobodno dođe i dovede idre u više. Pored karatea, članovi Obilića već nekoliko godina imaju priliku da se bave i kontaktnim sportovima kao što su boks, kickboks, MMA, UFC i jiu-jitsu, a o ovoj temi ćemo informisati u nekoj od narednih emisija. Bilo je to sve u posljednjem sportskom ponedjeljku u 2014. godini. Na kraju emisije ostaje nam da svim sportistima čestitamo na uspješnoj protekloj godini, te im poželimo mnogo sreće i vrhunskih rezultata u 2015.